Dobra večer, cijenjeni gledatelji, javljamo se iz Splita. Razlog zašto stojimo u poluzatvorenom prostoru je zato što pljušti, a mi naravno nemamo kišobran. S nama je u gostima danas Sanja Skelin, profesorica predškolskog odgoja sa završenim smjerom Teološkog katehetskog fakulteta. Jel tako, jesam što pogriješio? Niste. Reiki nije praznovjerje, Reiki stvarno funkcionira. Samo što odakle dolazi ta energija kojom se ljudi otvaraju. To je nepoznanica. Uvodi vam jedan nered u život koji vi jednostavno ne znate što vam se događa, a ne vladate sa sobom. Onda su tu ljudi oko vas koji vas uvjeravaju u vašu negativne energije, aure negativne, reinkarnacija vam je loša, u prošlom životu ste bili loši. Oni svi ti koji vas vode, velemajstori, oni su nekakvi bivši prinčevi ili tako. Istočnjački simbol kotač života koji se pojavljuje skoro na svakoj dječjoj lutkarskoj predstavi što sam ja vidio. Znači to sam ja uočila jer znam što to znači. Kod Metičarski obrt, kad ima svoj seminar, oni imaju tu reiki za opuštanje. Znači uz masažu imaju reiki. U wellness centrima opet imate oni vrući kamen koji vas se stavlja na određene čakre, gdje vam opet ulazi ta energija i te masaže i jednostavno, znači, ne znate vi što se s vama događa, ne zna onaj koji vam radi što se s vama događa, biva vam ugodno taj trenutak, međutim, moje iskustvo je da mi unese veliki nered u emocije, inače u moje kreativne sposobnosti i život. Sva sreća da je naš majstor Reikija nas poveo, 10 nas je poveo u Međugorje, jer je on imao nekakvo iskustvo Krista i on je danas pastor u Splitu. I u Međugorju smo putem na Križevac, do Križa gore, jednostavno me je Krist dotakao i putem sam na svakoj postaji ostavljala sve te gluposti kojima sam se bila napunjena, da, i oslobodila se toga. Mogu reći da je to bio taj početak mog hoda u Kristu i nas 10 smo svi aktivni u crkvi. Na vjeronauku bi ja djeci govorila, ajde vidite vi nekog Kineza ili Japanca koji radi ovo. Vi ne rade to. A vi radite te njihove načine na koji oni u biti svoje, to su njihove geste religije. Znači kroz geste isto ulazi nered. Jednostavno sam to valjda i upoznala da možeš upozoravati i govoriti o tome, taj svijet. Jer u Kristu imate sve to. Sve mladi čovjek što tamo traži, imate avanturu. Imate jednu sigurnost, slobodu, poniznost, opraštanje, ljubav i kroz to možete pomoći svima. Pomolite se za nekoga i imate sve to.